Integrisani zdravstveni informacioni sistem omogućit će brže, efikasnije i kvalitetnije pružanje zdravstvenih usluga. Dosadašnji kartoni pacijenata bit će zamijenjeni elektronskim zdravstvenim kartonima koji sadrže sve podatke o pacijentu na jednom mjestu, nezavisno od toga u kojoj zdravstvenoj ustanovi su prikupljeni, pojašnjavaju u Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Najbolji primjer kako funkcioniše integrisani zdravstveni informacioni sistem u praksi jesu ove zdravstvene ustanove u Bijeljini koje su odlično prihvatile IZIS i na najbolji mogući način to koriste sve prednosti i sve prednosti IZIS-a. Tako recimo sada zahvaljujući IZIS-u fizički kontakt sa pacijentima svede je na minimum. To je posebno značajno u pandemiji virusa korona jer pacijenti dobijaju adekvatnu zdravstvenu njegu, a izbjegavaju direktno izlaganje sa mogućnošću potencijalnog zaražavanja. Ukoliko osiguranik primjera radi neke nalaze u bolnici, ishod nalaza je dostavljen porodičnom doktoru koji može telefonski dalje uputiti osiguranika na terapiju koliko mu je potrebna. Novinu u zdravstvenom sistemu pozdravljaju i Prijedorčani. Pa sve što je jednostavnije bolje za građane. Ja to pozdravljam da se to uradi što prije. Inače to je dobro, jel? Možemo nazad, možemo riješiti od kuće i sve u redu, jel? Pa vjerovatno pozitivnije nego sad nove stare knjižice. Vjerovatno. Trebalo da bude sad koliko će biti, kako će proći, o tom potom. U zdravstvenim ustanovama u kojima se već primjenjuje IZIS za osiguranike su spremne zdravstvene elektronske kartice. Time će građani biti oslobođeni mjesečne ovjere knjižica. Rok za preuzimanje nije određen zbog epidemiološke situacije. Stara zdravstvena knjižica vrijedi sve dok u potpunosti ne zaživi ovaj projekat. U Republici Srpskoj je oko 20.000 elektronskih kartica već uručeno osiguranim licima. Smatramo da će IZIS donijeti brojne prednosti zdravstvenom sistemu i posebno izvasno ga ubrzati, učiniti ga efikasnijim i što je najvažnije, smanjit će ovo dugoročno šetanje pacijenata od jedne do druge zdravstvene ustanove, u dugoročno gledano apsolutno papir izbaciti iz upotrebe i zdravstveni sistem apsolutno ubrzati posebno u smislu da se smanji čekanja, gubljenja vremena u zdravstvenim ustanovama da došlo na pregled i slično. Kako bi ovaj sistem u praksi mogao nesmetano da funkcioniše, zdravstveni radnici moraju da prođu obuku. Prema ranijim najavama, IZIS bi u prvoj polovini ove godine trebao da bude u potpunosti implementiran u svim zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj.